U protekloj sedmici zabilježili smo brojne privredne, kulturne, sportske događaje i dešavanja na području Gradiške. Neke od njih smo svakako pripremili kao podsjetnik u današnjoj emisiji. Želimo vam dobar dan. Pratite emisiju na kraju sedmice. Gradiška privreda bilježi pozitivne trendove. Konstatovano je na 11. sjednici Privrednog savjeta grada Gradiška, na kojoj su između ostalog razmatrane i mjere podrške privredi i poljoprivredi gradske uprave u prošloj godini. Prihodi privrednih društava sa područja Gradiške u prošloj godini u odnosu na 2022. rasli su za oko 3%, a njihov kapital uvećan je za 6%, što uz evidentan rast izvoza i pad uvoza govori o pozitivnim trendovima u gradiškoj privredi, izjavio je sekretar Privrednog savjeta grada Gradiška Darko Vrhovac nakon 11. sjednice ovog savjeta. Možemo reći da je privreda grada Gradiška u konstantnom rastu. Ono što i kroz razgovore sa privrednim subjektima mi možemo da detektujemo jeste da su privredni subjekti smanjena je tražnja Evropske unije i tržišta Evropske unije, međutim pokušavaju privredni subjekti grada Gradiška, zahvaljujući strukturi privrede, mogućnosti da se prilagode promjenama, da pronađu i neka druga tržišta i uspjeva im to za sada. Marketing menadžer kompanije Rapić iz Gradiške Petar Ninić potvrdio je da i ovo preduzeće bilježi pozitivne trendove poslovanja, te naglasio da su aktivnosti privrednog savjeta upravo usmjerene ka tome da se usklade mjere podrške gradske uprave sa potrebama privrede. Pomenut ću nekoliko novih aktivnosti u kompaniji Rapić gdje nailazimo, da kažem, na pozitivnu saradnju i iskustva sa gradom Gradiška. Na prvom mjestu kompanija Rapić je krenula jednu novu djelatnost koja se tiče intenzivnog tova junadi, znači i sami smo krenuli u proizvodni proces. S druge strane, ulazimo polagano u proces energetske efikasnosti, odnosno u planu je da ove godine izgradimo veliku solarnu elektranu na našem pogonu, tako da i u tom pogledu jako intenzivno i puno sarađujemo sa svim službama koje se tiču toga u gradu Gradiška. Ono što bih posebno pohvalio i što je negdje rezultat Privrednog savjeta i svih ovih inicijativa jeste, evo već drugu godinu za redom, sajam privrede i poljoprivrede koji imamo u gradu Gradiška i koji sa aspekta nas koji smo jedno od najrespektabilnijih agrarnih preduzeća sigurno na području grada možemo reći da je fantastičan sajam. I zaista želimo da vjerujemo da on rezultat ovih inicijativa i naših potreba koje su iskazane upravo na ovakvim dešavanjima kao što je današnji privredni savjet, tako da u tom pogledu mi nemamo generalno nekakvih zamjerki na saradnju, zadovoljni smo generalno atmosferom, podrškom grada Gradiška našem poslovanju. Ono što je bitno, u svim segmentima smo naišli na pozitivan odgovor i reakciju svih službi grada, tako da se nadamo da će tako biti u budućnosti. Na sjednici su između ostalog razmatrani izvještaji o realizaciji programa rada Privrednog savjeta, radu gradonačelnika i gradske uprave i izvršenju gradskog budžeta za prošlu godinu. Naravno, sljedeće što slijedi jeste, odnosno svaki put kada razgovaramo na sjednicama Privrednog savjeta, jesu javni pozivi domaćih i međunarodnih donatora i upoznavanje privrede sa bitnosti da se ide na javne pozive domaćih i međunarodnih donatora kako bi se privukla druga dodatna sredstva izvan onih koja su planirali privredni subjekti u svojim budžetima. Privredni savjet grada Gradiška razmatrao je izvještaje o realizaciji programa podrške privredi i poljoprivredi u prošloj i programe i pravilnike koji definišu način podrške ovom sektoru u tekućoj godini. Protivgradna preventiva Republike Srpske od početka sezone 15. aprila dejstvovala je 17 dana, ispalivši 389 protivgradnih raketa. Ova sezona, odnosno ovaj prvi dio sezone, označen je kao veoma zahtjevan. Dosadašnji je period protivgradne sezone u Republici Srpskoj karakteriše intenzivno dejstvo tokom maja, dok sam početak sezone nije bio previše zahtjevan. Prvi dio sezone je bio dosta lagan, može se reći, znači zbog niskih temperatura, hladnog aprila, nismo imali tako zahtjevan period, međutim maj se pokazao, ova druga polovina od 15. maja, u onom pravom svom zahtjevnom obliku. Maj i jun su naime mjeseci gdje je najviše razvoja gradonosne oblačnosti, gdje je najintenzivnije dejstvo protivgradne zaštite. Ono što je bitno reći kod ova 17 dana sa dejstvima, znači imali smo dva dana kad smo praktično sa tih 130 prizemnih generatora uspjeli da
regulišemo atmosferu bez upotrebe protivgradnih raketa. Na području Gradiške od 15. aprila, kada je počela protivgradna sezona, dejstvovano je tokom 3 dana i ispaljeno 49 protivgradnih raketa. Da, i to je bilo, znači uglavnom su bili južni provodori, kada je vrlo jednostavno raditi protivgradnu zaštitu. Kažem jednostavno, nije vrlo jednostavno baš u smislu da je to laički, nego kažem da imamo dovoljno dubinu teritorije, da dovoljnim brojem raketa i u pravom vremenskom momentu djelujemo da možemo da unesemo taj srebrni odjed. Imali smo i sreću sa kontrolom leta, znači s kojim imamo jako dobru saradnju, znači da su na vrijeme odobravali kvadrante neba za ispaljivanje protivgradnih raketa. Dejanović je rekao da je nezahvalno davati dugoročne prognoze, ali prema statistici ova sezona bi mogla biti zahtjevna. Jako je nezahvalno za neki duži period davati prognoze, međutim po onome statističkom dijelu na nekom periodu, recimo 20 godina. Ova godina će biti izuzetno zahtjevna, bit će dosta, znači, kiše. Ona će biti dobra za poljoprivredne uslove, znači za razvoj poljoprivrednih kultura u ovom dijelu nakon prestanka mraznog perioda, nakon, znači, 1. maja. Međutim, znači, pred nama je zaista velik posao da zaštitimo to, da očuvamo tu poljoprivrednu proizvodnju, bar što se tiče onog aspekta zaštite od olujnog nevremena i od grada. Iako se branjeno područje prostire na 1,5 milijuna hektara, Dejanović je rekao da su spremni za nastavak sezone u koju su ušli sa 2 savremena meteorološka radara, 142 automatske i 160 stanica sa strijelcima. Obezbjeđen je i dovoljan broj protivgradnih raketa. Jesmo sa 1950 raketa preostalih iz sezone 2023. godine. 15. maja je došlo 1400 raketa iz Republike Srbije. Mi imamo još mogućnost nabavke 400 raketa i to očekujemo do kraja ovog mjeseca da će biti na raspolaganju, znači da će to biti isporučeno centralno skladište u Novoj Topoli i da će biti u mogućnosti da se raspoređe na protivgradne stanice. Sve ovo moram zahvaliti, znači, Vladi Republike Srpske koja je prepoznala aktivan odgovor na klimatske promjene i protivgradnu zaštitu kao jedan činilac koji je nezaobilazan u tom procesu. I na vrijeme su obezbiđena sredstva za nabavku protivgradnih raketa i za održavanje i remont meteoroloških radara koji su neizbježan segment sistema protivgradne zaštite. Zahvaljujući Vladi Republike Srpske od ove sezone u sastavu protivgradne preventive nalazi se i 80 novih prizemnih generatora koji su postavljeni od Novog Grada do Dervente. Prema riječima Dejanovića, to se odrazilo na uspjeh dosadašnjeg dijela sezone, tokom kojeg su spriječene veće štete na poljoprivrednim usjevima. 30. maja obilježen je i svjetski dan multiple skleroze, bolesti koja pogađa osobe najčešće u dobi od 20 do 40 godina života. U nastavku uslijedi priča o ovoj bolesti. 38-godišnja Marina Golić iz Gradiške već jednu deceniju živi sa multiplom sklerozom. Prvi simptomi javili su se iznenada i bili su neugodni. Moji prvi simptomi multipla skleroze bili su u vidu epileptičnog napada, odnosno prethodilo je trnjenje lijeve strane tijela. Nakon toga bolest je mirovala sve do 2018. godine, kada se javljaju novi simptomi u vidu oduzetosti trnjenja desne strane tijela, desne ruke posebno. Tada dobijam terapiju, kortikosteroidnu terapiju, 5 dana u bolnici. I to je terapija koja trenutno suzbija taj relaps, takozvani relaps, odnosno pogoršanje. Nakon toga bilo je nekoliko novih relapsa, isto u vidu trnuća određenog dijela tijela i 2020. bio je moj posljednji relaps, nakon čega sam ja dobila stalnu terapiju. Multipla skleroza je još uvijek bolest nepoznate etiologije, ističe doktorica Milena Francuz-Jovičić, specijalista porodične medicine zaposlena u Domu zdravlja Gradiška. Kao moguće uzročnike doktorica Jovičić navodi razne viruse, poput Epstein-Barrovog virusa te nedostatak vitamina D. Za multiplu sklerozu važi izjava da je to najveći imitator u neurologiji i sama ta izjava nam govori da je ponekada teško u ambulanti porodične medicine tokom prvog dolaska pacijenta na pregled zaključiti da se radi upravo o multiple sklerozi. Či potreban je jedan vremenski period da bi se postavila dijagnoza jedne tako ozbiljne bolesti. Naravno da će ljekar na primarnom nivou
zdravstvene zaštite na osnovu nekih osnovnih simptoma i znakova, kao što je nagli gubitak vida jednostrano, zamagljen vid, osjećaj vrtoglavice, ali treba napomenuti da je vrtoglavica često i simptom nekih drugih neuroloških oboljenja, tako da je ne treba vezati isključivo za multiplu. Osjećaj utrnulosti ekstremiteta, ruku, nogu, nekakve poteškoće sa mokrenjem, sa zadržavanjem urina, sve su to simptomi na osnovu kojih mi možemo da posumnjamo da bi se moglo raditi o ovoj bolesti. Nakon toga se jedan neurološki pregled detaljan obavi i steknemo uslove da takvog pacijenta uputimo dalje neurologu na obradu. Najčešća klinička forma je relapsno-remitentna. Riječ je o formi bolesti koja ima mirne faze pogoršanja, odnosno atake ili relapse. Ukoliko se adekvatno ne liječi i ne drži pod kontrolom, kroz 10 godina će ova klinička forma preći u progresivan oblik i zbog toga je važno pravovremeno uvođenje imunomodularne terapije. Ja trenutno imam redovnu terapiju i ona mi olakšava funkcionisanje u svakodnevnom životu i obavezama uz pravilnu ishranu, vježbanje, neki normalan i funkcionalan svakodnevni život, redovan odmor, dovoljno sna, multipla se može držati pod kontrolom. Treba voditi računa da se stres i neke nebitne stvari svedu na minimum, da čovjek živi što normalnije može, ali naravno ljudi koji žive sa većim teškoćama imaju i više problema u svakodnevnom funkcionisanju. Kada vidite nekada osobu koja zapinje, teže hoda, ljulja se, to su problemi najčešće sa ravnotežom, nemamo svi iste probleme, nemamo svi iste simptome i multiplu zato i zovu bolest sa hiljadu lica jer ona oponaša mnoge druge bolesti, tako da bolesnicima često nije lako funkcionisati, ali snalazimo se kako možemo, kao i svi drugi u ostalom oboljeli od mnogih različitih bolesti. Pa to prvobitno saznanje o čemu se radi nikada nije prijatno zato što ovdje je konkretno riječ o neurodegenerativnoj, neizlječivoj bolesti. To kada vam kažu, vi najčešće pomislite prvo na kolica, na invaliditet, bilo koje vrste. Međutim, kao što sam već rekla, živjeti se može normalno ukoliko se povede računa o nekim tim bitnim faktorima kao što su ishrana, vježbanje, dovoljno odmora. Pacijent mora da misli na sebe prije svega jer ako si dobar sebi, dobar si svojoj djeci i porodici. Najvažnija je podrška porodice, najbližih prijatelja i okoline i zato je bitno da se razvija svijest o ovoj bolesti. Danas se obilježava Svjetski dan multiple skleroze sa ciljem da se razvija svijest o ovoj neurološkoj bolesti i podstakne društvo na širu podršku osobama koje žive sa njom. Pred nama je sezona godišnjih odmora, a tokom sezone godišnjih odmora najavljene su i povećane kontrole saobraćaja. Rečeno je na konferenciji Policijske uprave Gradiška koja je održana tokom protekle sedmice. Na konferenciji su izneseni i rezultati rada ove uprave za mjesec april. Također, policijski službenici Policijske uprave Gradiška tokom sedmice održali su i edukativno predavanje predstavnicima Savjeta roditelja i nastavnicima u osnovnoj školi Danilo Borković. Na području Policijske uprave Gradiška u proteklom mjesecu aprilu evidentirana su 34 krivična djela, 10 više u odnosu na isti mjesec prošle godine, a rasvjetljena su 33, izjavio je načelnik ove uprave Slobodan Torbica. Govoreći o rezultatima rada Policijske uprave u aprilu, Torbica je na konferenciji za novinare naveo da je evidentirano 29 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta, 5 iz oblasti privrednog kriminaliteta te jedno krivično djelo iz oblasti zloupotreba opojnih droga. On je naglasio da policija intenzivno radi na sprječavanju trgovine narkoticima, te posjetio da su tokom maja u operativnoj akciji Dozer oduzeli 1200 komada tableta ekstazija. Svi smo dobro upoznati šta to predstavlja za našu sredinu i našu omladnu. Aktivnosti po ovoj akciji će se nastaviti u narednom periodu, a iskoristit ću ovaj pres da i upozorim na neki način naše građane da sezona godišnjih odmora počinje, da povedu računa o svojoj imovini, s obzirom da pojačan priliv ljudi iz inostranstva očekujemo, kako iz inostranstva, tako i iz okolnih zemalja.
Mi ćemo pojačati naše aktivnosti kontrole svih ugostiteljskih objekata i masovnih okupljanja. Matura su protekle uredno, još sutra imamo znači osnovnu školu Vasić u Brilović, s tim završavamo što se tiče većeg broja masovnih okupljanja, ali tu su na našem rasporedu i razni koncerti i manifestacije koje nas očekuju u ovom ljetnom periodu. Zamjenik načelnika Policijske uprave Gradiška Tihomir Rakita rekao je da u aprilu nije bilo krivičnih djela koja bi izazvala veću društvenu opasnost. Jedan od razloga povećanja ukupnog broja krivičnih djela jeste povećanje broja krivičnih djela nasilja u porodici ili porodičnoj zajednici koji je povećan za 200% ili u odnosu 9:3. Svaki vid nasilja u porodici sada predstavlja krivično djelo što u ranijem periodu nije bio slučaj jer su se lakši oblici nasilja u porodici sankcionisali prekršajnim kaznama. Upravo to je doprinijelo povećanju broja ovih krivičnih djela. Na konferenciji za novinare Policijske uprave Gradiška navedeno je da su u aprilu evidentirana 34 narušavanja javnog reda i mira, 3 više u odnosu na april prošle godine. Evidentiran je i 41 prekršaj iz oblasti javnog reda i mira, 2 više u odnosu na uporedni period, a 46 počinioca prekršaja sankcionisano je pokretanjem 15 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i izdavanjem 25 prekršajnih naloga. Evidentirane su 53 saobraćajne nezgode, što je manje za 5,4% u odnosu isti period prethodne godine, kada je evidentirano 56 saobraćajnih nezgoda. U izveštajnom periodu smanjen je broj smrtno stradalih lica za 75% ili u odnosu 1:4. 4 lica su zadobila teške tjelesne povrede, što je više za 100% u odnosu na uporedni period kada su 2 lica zadobila teške tjelesne povrede. A lake tjelesne povrede zadobilo je 21 lice, što je više za 50% ili u odnosu 21:14. Iz oblasti bezbjednosti saobraćaja ukupno je evidentirano 717 prekršaja koji su sankcionisani podnošenjem 25 zahtjeva zbog trajanja prekršajnog postupka i izdavanjem 609 prekršajnih naloga. Iz saobraćaja je isključeno 29 vozila, što je više za 190% u odnosu na uporedni period kada je isključeno 10 vozila. Također iz saobraćaja su isključena 123 vozača, što je manje za 1,6% u odnosu na uporedni period kada je isključeno 125 vozača. Od ukupnog broja isključenih vozača, 95 je isključeno zbog vožnje pod utjecajem alkohola, 1 vozač je isključen zbog vožnje pod utjecajem opojnih droga ili psihoaktivnih lijekova, 18 vozača je isključeno zbog vožnje prije sticanja prava na upravljanje, a 9 vozača je isključeno iz ostalih razloga. Na području Gradiška i Srpca policija je u aprilu evidentirala i 23 migranta. Tokom edukativnog predavanja policijski službenici su objasnili i ukazali roditeljima šta je potrebno da urade, koji su koraci koji trebaju da preduzmu, te koje su to bitne i značajne procedure u slučaju nestanka djeteta. Ono što je možda najbitnije prevashodno vezano za ovo sve je to kako da roditelji postupe u takvim situacijama, to je da ukoliko da prvenstveno pregledaju i pretraže mjesta gdje se zadnji put dijete nalazilo, također potrebno je da obave i razgovor sa prijateljima, rodbinom i bližom familijom, kao i da provjere i pretraže, na primjer, neka opasna mjesta u okolini. Pa u proteklih 5 godina mi nismo, recimo, u tom nekom periodu imali prijave nestanka da dijete nije pronađeno. Uglavnom, kada se radi o tim prijavama, u vrlo kratkom periodu mi pronađemo dijete ili adolescenta. Međutim, u nekim ranijim periodima imali smo jedan slučaj gdje je prijavljen nestanak djeteta i koji do dan danas nije pronađeno. Pedagog u osnovnoj školi Danilo Borković u Gradišci Miroslava Milivojević istakla je da škola podržava sve preventivne kampanje i aktivnosti koje mu realizuje sa ciljem bezbjednosti djece u školi i van nje. Ovime bezbednost djece podignuta stvarno na jedan viši nivo, samim tim što je Amber Alert kao takav sistem poravio se tek u stvari u Republici Srpskoj, odnedavno također u regionu. Ono što sam upoznata iz medija jeste da je MUP već 2018. potpisao memorandum sa Amber Alert Europa i da se unazad nekoliko godina radilo aktivno na tome da ovaj sistem zaživi i jednostavno da mu se da na značaj u Republici Srpskoj. Samim tim, kampanja koju provodimo u Republike Srpske, između ostalog u saradnji sa vaspitno-obrazovnim ustanovama, je od izuzetne važnosti da se upoznaje prvenstveno roditelji. Izuzetne važnosti iz razloga zato što mi ne gubimo na vremenu, ne gubimo na resursima ukoliko se, nažalost, desi ovakvi slučajevi. Stoga će ovo itekako, kao što sam već rekla, bezbednost podići na jedan viši nivo.
Roditelji učenika koji pohađaju peti razred u ovoj školi smatraju da su predavanja značajna i da se trebaju bolje upoznati sa načinom postupanja u slučaju nestanka maloljetnih lica. Roditelj sam učenika, dvoje učenika osnovne škole, jedno dijete ima 11 godina, završava peti razred, drugo dijete je sedmi razred. Smatram da inspektori koji drže danas predavanje ovdje u školi će postići vjerovatno veliki značaj prevenciji nestanka djece. Kao prosvjetni radnik smatram da je veoma značajno da se takav sistem i kod nas aktivira. Iz Policijske uprave Gradiška podsjetili su da će ova kampanja obuhvatiti još nekoliko osnovnih škola na području Gradiške i Srpca. Predavanja se organizuju u okviru kampanje Provjerite, razmislite, prijavite koju MUP Republike Srpske u saradnji sa Međunarodnom organizacijom Amber Alert realizuje od 20. do 31. maja. Kulturni događaj sezone je iza nas. Drugi festival pozorišta Republike Srpske, Ljubica, koji je u Gradišci održan od 20. do 25. maja, okupio je pet profesionalnih pozorišta iz Republike Srpske. Pred publikom su se našle najbolje predstave ove sezone. Dodjelom nagrada završen je dakle drugi festival pozorišta Republike Srpske. U čast nagrađenih izvedena je predstava Dečije povrede u kojoj su igrali glumci Sloboda Mićalović i Vuk Kostić. A takmičarski dio festivala Ljubica završen je u petak. Publici se predstavilo pozorište Prijedor predstavom Kauboji. Predstava Kauboji Prijedorskog pozorišta lokalizovana je, ali univerzalna priča jer govori o prijateljstvu, ljudima sa margine, empatiji i ljubavi. U predstavi koja traje 3 sata, igra se u 2 čina, glume Dejan Batos, Darko Stojić, Srđan Knjeginjić, Marko Vukosav, Miroslav Sinkić, Tijana Nikolić i Željko Kasap. Rad na predstavi nije bio jednostavan, zato što svi glumci ovdje moraju da znaju stvarno i da sviraju, i da pjevaju, i da stepuju. Ali to je bio jedan dio procesa koji nas je očarao, eto, dali smo maksimum u tome, to se vidjelo ovdje i po interakciji sa publikom. Tekst je dobar, podjela je dobra i sve je to rezultiralo ovako dobrom predstavom. Uživao sam igrati u njoj, odavno nisam imao taj lijep osjećaj takve radosti igre, neke predstave se rade, prođu, ali evo, ovu predstavu sanjam i dan danas i znam svaku repliku, ne samo svoju, nego od svih iz predstave, tako da uživam stvarno njoj. Glumac i direktor pozorišta Prijedor Srđan Knjeginjić rekao je da je ovo prvi put da Kauboje igraju van matične kuće. Publika je fantastično reagovala, stvarno, ona prepoznala je tu priču slično i kao naša publika. Iako smo mi imali malo tih lokalizama u komadu, prilagodili smo to našem prostoru, to jest Prijedoru, ali publika je generalno na sve ove stvari koje su onako svima interesantne, reagovala je fantastično. Predstava Kauboji rađena je po tekstu Saše Aničića, a režiju potpisuje David Dalić. Za najbolju predstavu drugog festivala pozorišta Republike Srpske Ljubica u Gradišci po ocjeni stručnog žirija proglašena je predstava Pevanje i ćutanje Sofke Nikolić Gradskog pozorišta Semberija, dok je nagrada za najbolju glumicu otišla u ruke Bojane Milanović, koja je dočarala lik Sofke iz nagrađene predstave. Poslednje godine, da kažem, najmlađeg pozorišta uzeli smo ovu nagradu i to nam je, da kažem, još jedna prekretnica u našoj kratkoj istoriji, da nastavimo samo ovim putem koji smo krenuli, a to je da dajemo sve od sebe. I mislim da je ova predstava u suštini proizvod toga da čitav ansambl i uprava pozorišta i rediteljka Sonja Petrović i naš umjetnički rukovodilac Milivoje Mlađenović, koji je pisao tekst za ovu predstavu, zajedno sa autorskim timom smo dali sve od sebe u ovom datom trenutku, ono što najviše možemo, i to se upravo vidjelo u ovoj predstavi. Ova nagrada mi zaista mnogo znači, pogotovo što je to nagrada i festival koji nosi ime po jednoj glumici, odnosno ne jednoj, nego prvoj glumici profesionalnoj u Bosni i Hercegovini, i to je zaista velika čast i velika privilegija, i ne mogu da kažem da sam očekivala, ali mi je jako drago, zato što osjećam da nekako Ljubica i Sofka bi možda
možda bi se družile s obzirom da su negde vršnjakinje, tako da verujem da eto Ljubica je nekako pripala psovki. Za najboljeg glumca proglašen je Ljubiša Savanović iz gradskog pozorišta Jazavac. Žiri je ove godine dodijelio nagrade za najboljeg mladog glumca i glumicu. Prvu je odnio Darko Stojić iz pozorišta Prijedor, dok je druga pripala Božani Kukilo iz Narodnog pozorišta Republike Srpske. Najbolja predstava na drugom festivalu pozorišta u Gradišci po ocjeni publike je predstava Kauboji pozorišta Prijedor. Pa znači nam mnogo, zato što radimo za publiku i sve što stvaramo, stvaramo zbog publike, tako da je to naš vid komunikacije sa publikom. I evo, publika je to prepoznala, naravno dala je svoju riječ, svoj sud i veoma smo ponosni na ovu nagradu. U revijalnom dijelu festivala u čast nagrađenih predstavu Dečije povrede izveli su Sloboda Mićalović i Vuk Kostić. Nataša Drakulić, koja je negde i nas predložila da budemo večeras ovde da igramo u čast nagrađenih, je nama rekla zapravo koliko je to značajno, a ja pošto potičem iz male sredine, ja znam koliko je to značajno za jedan mali grad da ima neko dešavanje, a pre ne samo neko, nego kulturno dešavanje, a u čas sećanja na glumicu to već, mislim, ja bi, kako da kažem, volela da kad bi se setio neko u Leskovcu da to uradi za mog tatu, mislim, baš bi nekako bi mi bila čast i mislim da je zaslužio, tako da mislim da ste uradili veliku stvar i za prosto buduće generacije da znaju odakle potiče. Divno, stvarno predivno i baš želim, onako divno što je drugi festival, tako da ja se nadam da ćete imati i 202. Da li ćemo doći do 202. ne znamo, ali prema ocjeni direktora gradskog pozorišta Gradiška Zlatana Vidovića, koji je ovogodišnji festival ocijenio uspješnim, treći festival je već u iščekivanju. Pa ja mislim da je publika dala najbolji sud, da li opravda očekivanja, to je pune sale svaku noć, zaista mislim da su ljudi ove godine uživali u raznolikim predstavama, različitim predstavama, žanrovski različitim, koncepcijski različitim i u svakoj su našli nešto njihovo što im odgovara. Ja kao direktor ovog festivala i kao direktor pozorišta mogu biti samo ponosan i zaista svaki put želim da se zahvalim svom timu koji je radio na organizaciji ovog festivala. I evo večeras puna sala, velika sala Kulturnog centra u Gradišci je dokaz da smo napravili jedan sjajan posao i nekako najveći uspjeh ovog festivala je što ljudi samo čekaju kada će novi da počne. Jer Gradiška zaista živi ti 6-7 dana tu kulturu, svi se nekako sjate oko toga i to je dokaz da je kultura i dalje poželjna, da je kultura in i da nam treba samo neko ko će da je plasira. Eto, mislim da je to negdje najveća pouka ovog festivala, da ljudi vole kulturu samo što nema ko da je ponudi. Među brojnim posjetiocima pojedini su svoje impresije podijelili sa nama. Svaku noć sam prisustvovala predstavama, mislim da svako koji prisustvovao složio bi se sa mnom da smo zaista uživali u ovom festivalu i da je svaka predstava bila posebna, svaka po sebi. Imali smo od drame do komedije, monodrame, tragikomedije, tako da je svaka noć bila posebna i uživali smo u svakoj predstavi. Mislim da je ovo jedan veliki značaj za Gradišku i za naše pozorište. Impresije su vrlo pozitivne, mene recimo oduševila predstava Pevanje i čutanje Sofke Nikolić, ali i ostale predstave su zaista bile za pohvalu. Ovo je zaista jedan sjajan događaj u našem gradu i mi smo zaista srećni da se to dešava baš ovdje kod nas i postajemo u tom smislu zaista primjer za mnoge druge gradove kada je pozorište u pitanju. Gradiška je tokom 6 festivalskih dana pokazala da ima pozorišnu tradiciju, na što je ukazao i gradonačelnik Gradiške Zoran Nađić. Zatvarajući festival, Nađić je podsjetio da festival nosi ime Gradiščanke Ljubice Lazić Stefanović, prve profesionalne glumice u Bosni i Hercegovini. Upravo prepuna sala, velika sala kulturnog centra pokazuje koliko u Gradišci postoji veliki interes za pozorišnu umjetnost, odnosno da postoji velika pozorišna publika. I upravo opredjeljenje, evo, završetak i formiranje festivala pozorišta Republike Srpske u sjećanje na našu Ljubicu Stefanović Lazić, koja je zaista prva glumica na prostoru Bosne i Hercegovine, rodom iz Gradiške, i naše opredjeljenje da vraćamo ljude koji su gradili i pronosili ime Gradiške, da ju vratimo u Gradišku, i upravo to i ovaj drugi festival pokazuje da smo na pravom putu da napravimo jedan novi brend, a to je Ljubica.
Tokom drugog festivala pozorišta Republike Srpske Ljubica u čast Ljubice Stefanović, publika je tokom 5 dana imala priliku da pogleda predstave profesionalnih pozorišta Republike Srpske, prisustvuje okruglim stolovima, master klasovima i uživa u klupskim svirkama. U takmičarskom dijelu programa Narodno pozorište Republike Srpske izvelo je predstavu Čelične magnolije, Gradsko pozorište Jazavac predstavilo se predstavom Istina, Gradsko pozorište Semberija odigralo je Pevanje i ćutanje Sofke Nikolić, Pozorište Pridor predstavilo se predstavom Kauboji, dok se Gradsko pozorište Gradiška predstavilo monodramom Povratak, koja nije bila u takmičarskom dijelu programa. Organizator drugog festivala pozorišta Republike Srpske Ljubica je Gradsko pozorište Gradiška uz podršku Grada Gradiška, Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske i sponzora. Pripreme za završetak školske 2023/24 su uveliko u toku. Maturanti osnovnih škola su završili svoje školovanje. Bile su organizovane i male mature u osnovnim školama na području Gradiške. Također organizovane su i manifestacije Dan učeničkih postignuća. Ali prije toga jedna važna manifestacija koja je obilježila sedmicu koja je iza nas jeste manifestacija Istina o Srbima. Pobjednik ovogodišnjeg takmičenja 26. kviza iz nacionalnih predmeta Istina o Srbima je osnovna škola Kozarska djeca iz Kruškika. Takmičenje je održano u Gradiškoj gimnaziji. A zavičajno odjeljenje Narodne biblioteke Gradiška je u saradnji sa tehničkom školom organizovalo manifestaciju pod nazivom Perom, pjesmom i riječju o zavičaju. U konačnom zbiru rezultata najuspješniji učesnici 26. kviza Istina o Srbima, koji organizuje Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta Gradiška, bili su učenici škole Kozarska djeca iz Kruškika. Drugo mjesto osvojili su učenici osnovne škole Petar Kočić iz Nove Topole, dok su se na treće mjesto plasirali učenici škole Vuk Stepanović Karadžić iz Turjaka. U Gradiškoj gimnaziji iz grupe nacionalnih predmeta, srpskog jezika, istorije i vjeronauke takmičili su se učenici svih 7 osnovnih škola sa područja grada. Domaćin kviza bila je osnovna škola Petar Kočić iz Nove Topole, pobjednik prošlogodišnjeg takmičenja. Prvo mjesto pojedinačno iz predmeta istorije osvojili su učenici osnovnih škola Kozarska djeca iz Kruškika i Petar Kočić iz Nove Topole, Neven Stanojević i Nikola Nikolić. U nacionalnom predmetu srpski jezik najuspješnija je bila Milica Golubović iz osnovne škole Petar Kočić Nova Topola, dok je učenik Vukašin Bandulaja iz osnovne škole Vasa Čubrilović najviše znanja pokazao iz predmeta pravoslavna vjeronauka. Dijelim prvo mjesto sa Topolom, ali ja sam ipak presica. Jeste li se dugo pripremali? Da li su pitanja bila teška? Jesam, dugo sam se pripremao, nisu nešto bilo teško pitanje. Veoma sam ponosan na svoje drugare i na sebe što se tiče rezultata. I u pojedinačnoj konkurenciji osvojio si 3. mjesto. Zašto baš srpski jezik? Voliš li taj predmet i da li je on težak? Pa, u zadnjih par godina svog školovanja sam ga zavolio, posebno književnost. Prvi smo na ovogodišnjem takmičenju, kviz takmičenja Istina o Srbima, a ja sam se pojedinačno plasirala na 3. mjesto. Taj uspjeh je uglavnom bio očekivan jer smo se dugo pripremali i bili smo sigurni u sebi. Koordinator za srpski jezik i književnost magistar Dario Gvozden ističe poseban značaj ove jedinstvene manifestacije u Republici Srpskoj, koja osim takmičarskog duha razvija svijest o važnosti njegovanja našeg nacionalnog identiteta. Mi smo se trudili da kombinujemo kviz, pošto je on prošle godine malo modernizovan, sa modernim tehnologijama koje su danas svuda oko nas, ali smo zadržali i ono što je kviz sam po sebi godinama donosio, a to je taj neposredan kontakt i usmeni odgovor tokom određene grupe pitanja. Dakle, pitanja se sastoje od tipa da ne, tipa ABV, asocijacija i punih odgovora, te pune odgovore usmeno odgovaraju učenici. Na značaj ovog edukativno-zabavnog takmičenja ukazao je i koordinator za vjeronauku Dalibor Simunović, smatrajući važnim održavati istinu u narodu i produžavati je kroz mlađe generacije. Kroz ovo takmičenje, naravno, poznavajući srpski jezik, istoriju, pravoslavnu vjeronauku, učimo djecu to svoje našoj slavnoj istoriji, kroz naše slavne istoričare, velike i svetitelje i mučenike, vojvode,
dakle, sve naše pisce, znači na srpski jezik, učimo ih, dakle, naše istorije. Učenici osnovne škole Petar Kočić iz Nove Topole, domaćina ovogodišnjeg kviza Istina o Srbima, i ovog puta su pokazali zavidno znanje iz nacionalnih predmeta. Direktor Radivoje Popović smatra da je važno kroz ovakva takmičenja obogaćivati znanje učenika iz grupe nacionalnih predmeta. Tu je grupa nacionalnih predmeta koju treba posvećivati više pažnje, jer je od ogromnog istorijskog značaja za srpski narod, jer njegovanjem jezika, običaja, vjere i kulture ćemo sačuvati srpski nacionalni identitet na ovim prostorima. Ovaj kviz Istina o Srbima, to je u stvari istina o srpskom narodu, koji će ovi mladi momci i cure, naši takmičari, prenositi samo istinu u budućnosti. Osnovni smisao kviza Istina o Srbima je prenositi mlađim generacijama ono što su nama ostavili preci, smatraju u Srpskom prosvjetnom i kulturnom društvu Prosvjeta, koje kviz takmičenje Istina o Srbima organizuje skoro tri decenije. Kviz Istina o Srbima od izuzetnog je značaja za očuvanje tradicije i svega onog što je najbitnije u porodici, jer ako nemamo porodicu ne možemo imati tradiciju, a ako nemamo tradiciju ne možemo biti ono što jesmo. Za sve učesnike obezbiđene su zahvalnice, a najuspješnijim učenicima dodijeljene su prigodne nagrade. U Srpskom prosvjetnom i kulturnom društvu Prosvjeta ističu zahvalnost gradskoj upravi Gradiške, koja je pružila podršku organizovanju 26. manifestacije Istina o Srbima. Naredne godine domaćin kviz takmičenja bit će Osnovna škola Kozarska djeca iz Kruškika. U okviru izložbe radova učenika tehničke škole u dvorištu Narodne biblioteke Gradiška predstavljena je kaligrafija, narodni vez i izrada inicijala, te likovni radovi. Nastup etno grupe uz muzičku pratnju učenika ove škole pokazao je da tehnička škola ima raskošne talente i na polju muzike. U ovoj školi ističu da je mnogo talentovanih učenika koji kroz razne umjetničke forme izražavaju ljubav prema nauci, kulturi, umjetnosti i nasljeđu našeg kraja. Kaligrafija je posebno zainteresovala učenike, te od prošle godine u ovoj školi djeluje i sekcija umjetnosti lijepog pisanja. Kaligrafiju smo zapravo odlučili da izložimo jer smo ove godine imali jako lijepe kaligrafske radove, umjetničke kaligrafske radove, i sa tim radovima smo postigli poprilično mnogo uspjeha ove godine. Tako da smo osvajali konkurse po Srbiji, prva, druga, treća mjesta, što je zaista jako veliki uspjeh. Na konkursu u Novom Sadu smo imali drugo i treće mjesto, tu smo zapravo išli na dodjelu nagrada. Na konkursu u Bavaništu, na Danima Ćirilice, osvojili smo prvo mjesto i drugo. Recimo, zanimljiv podatak da je to jako kvalitetan konkurs i mi smo u kategoriji 70.000 pristiglih radova u raznim kategorijama u kaligrafiji postigli prvo i drugo mjesto. Dejana Škorić pohađa kaligrafsku sekciju u školi. Upravo je ona na konkursu u Bavaništu promovisala svoju školu i grad na najljepši način. Na zadnjem konkursu Dan Ćirilice u Bavaništu osvojila sam prvo mjesto. Kaligrafija je umjetnost lijepog pisanja i pišemo ćirilicom i tako čuvamo svoj identitet i svoju tradiciju. Pored izuzetnih rezultata koje učenici tehničke škole ostvaruju iz opšte obrazovnih predmeta, značajne rezultate bilježe i u oblasti kulture i umjetnosti, ističe Vlado Tomić, direktor tehničke škole. Rad u van nastavnim aktivnostima, sekcijama je jako značajan, ali to pokazuje da sa dobrom djecom koja donesu svoje talente, kada im se pruži mogućnost da razviju te talente u našoj školi, možemo stvariti i zapažene vrhunske rezultate. U Narodnoj biblioteci naglašavaju da sa tehničkom školom imaju vrlo uspješnu saradnju, te da učenici ove škole često učestvuju na raznim konkursima i predavanjima koja biblioteka organizuje. Mi smo imali jednog zaista divnog kaligrafa iz Beograda koji je držao školu kaligrafije u našoj organizaciji i učenici tehničke škole su upravo redovno i posjećivali tu školu i bili veoma zainteresovani, tako da mislim da je i to probudilo u njima tu ljubav, odnosno mi smo to na neki način i potencirali kod nekih, a naravno vjerovatno je neko i od ranije već imao želju da piše na takav način i da jednostavno taj svoj rukopis nekako uljepša i popravi. Naravno mi imamo i konkurs Najljepši ćirilični rukopis gdje se također učenici tehničke škole u velikom broju odazivaju i uvijek dobiju nagrade. U predstojećem ljetnjem periodu u biblioteci neće manjkati sadržaja. Pored planiranih manifestacija iz sfere kulture, iz uprave biblioteke najavljuju skorašnji početak tradicionalne razmjene udžbenika, koja je prethodnih godina pokazala svoju punu opravdanost.
Evo i priča dakle o učenicima osnovnih škola. Osnovna škola Vasa Čubrilović organizovala je akademiju povodom ispraćaja 85 maturanata. Nakon defilea kroz centar grada, maturanti su nastupili u svečanoj priredbi u Kulturnom centru Gradiška, na kojoj je Vukove diplome i priznanje dobilo 8 najboljih učenika generacije. U Gradiškim osnovnim školama Mladen Stojanović i Danilo Borković održani su dani učeničkih postignuća. Tom prilikom predstavljeni su uspjesi učenika koje su ostvarili na raznim takmičenjima. Nakon defilea kroz centar grada, maturanti osnovne škole Vasa Čubrilović nastupili su na svečanoj priredbi u Gradiškom kulturnom centru. Razredne starješine prozivale su redom 85 maturanata iz 4 odjeljenja, a Vukove diplome i priznanja dobile 8 najboljih učenika generacije. Među najboljima je i Emilija Jovičić, koja je jedna od najuspješnijih mladih košarkašica u Gradišci i učenika osnovne muzičke škole Branko Smiljanić. Bilo je prije svega pomalo isto teško učiti toliko, ali je bilo toliko ujedno i lijepo sa svojim drugarima koji će ono biti drugari za cijeli život. Tvoji planovi? Pa vjerovatno ću upisati tehničku školu, sad nisam još sigurna koji smjer. Na uspjehe svojih maturanata posebno su bili ponosni četvororazrednih starješina, među kojima i nastavnica Nikolina Gvozden. Zaista su pokazali ljubav prema znanju prije svega. Svim maturantima poručujem sreću u daljem školovanju, da koračaju dalje hrabro, istrajno i da nastave ka svom cilju. Direktor škole Vasa Čubrilović, Vladimir Stanišljević, poželio je maturantima dobro zdravlje i uspjeh u daljem školovanju i poručio da čuvaju svoju porodicu i budu dobri ljudi. Stanišljević je rekao da je riječ o veoma uspješnoj generaciji učenika, koji su također i doprinijeli veoma dobrim rezultatima koje je škola imala na republičkim takmičenjima. Naša škola je uzela učešće u završnom dijelu na 8 takmičenja republičkih, ako uzmemo da u našoj Republici Srpskoj ima nepuno 200 škola, a naša škola uzme 8 takvih učešća. U završnici imate 6 ekipa sportskih i do 15 takmičara u nastavnim disciplinama, onda možete zaključiti kakav je to rezultat. Stanišljević je dodao da će škola Vasa Čubrilović i naredne godine biti jedna od najbrojnijih osnovnih škola u Republici Srpskoj sa nešto više od 800 učenika i upisanih 95 prvačića. Školska godina koja je već na izmaku za osnovnu školu Danilo Borković bila je veoma uspješna. Zadovoljstvo postignutim rezultatima nije krila nastavnica srpskog jezika i književnosti Mirjana Vukota. Možemo se pohvaliti prvim mjestom u fudbalu na republičkom takmičenju kao i trećim mjestom. Zatim treće mjesto su osvojili dječaci u košarci na republičkom takmičenju. Bilo je uspjeha i na regionalnom takmičenju, etno grupa je osvojila drugo mjesto. Jana Kozlina je osvojila četvrto mjesto iz srpskog jezika. Učenica 8. razreda Jelena Savić ove školske godine na takmičenjima je pokazala zavidno znanje iz fizike. Ove godine istakla sam se u oblasti fizike. To je moja velika ljubav i željela bih da to u budućnosti bude nešto čime ću se i baviti. Osvojila sam 3 nagrade. Prvu nagradu na školskom takmičenju, zatim 3. nagradu na opštinskom takmičenju i 4. nagradu na regionalnom takmičenju. Jako sam ponosna na svoje uspjehe ove godine, ali moram da istaknem da iza mojih uspjeha ne stoji samo moj rad, trud i zalaganje, nego i velika podrška mojih roditelja. Osim što su predstavljena učenička postignuća, u zabavnom dijelu programa manifestacije Dan učeničkih postignuća učestvovali su članovi recitatorske sekcije te školski hor i etnogrupa. Idemo i do Gornjih Podgradaca. Kulturno-umjetničko društvo Kozara iz ove mjesne zajednice uskoro će obilježiti vijek postojanja. A krajem prošle sedmice članovi ovog KUD-a održali su godišnji koncert u Domu kulture. U brojnoj publici, osim domaćina, predstavila su se 2 društva iz Srbije te članovi društava iz Teslića i Kozarske Dubice.
Godišnjem koncertu Kulturno-umjetničkog društva Kozara iz Gornjih Podgradaca prisustvovali su brojni mještani ovog podkozarskog sela. U dvočasovnom programu igre i pjesme, pored domaćina, nastupila su dva društva iz Srbije, folklorni ansambl Korak po korak iz Petrovca na Mlavi i Kulturno-umjetničko društvo Vuk Karadžić iz Tamnice, te članovi Kulturno-umjetničkih društava Dušan Stanković iz Čečave u opštini Teslić i društva Una iz Kozarske Dubice. Što se tiče našeg kuda, mi ćemo se predstaviti sa igrama iz Pčinje, sa igrama iz Vladičinog Hana, djeca će igrati mala grupa Trstenik, imamo tri pjevačka izlaska, mi bi još, ali ne možemo radi velikog programa. Gde god su manifestacije, gde god su nas pozovu, znači mi se odazovemo pozivu, članova nas ima negdje oko 60-ak, znači inače smo raspoređeni u tri grupe, i sa 100 igračke grupe, znači ništa ovo imamo, soliste, pevača, violinistu, harmonikaši i sve to, ali uglavnom smo bazirani na igru. Cilj je prvo da se družimo, da očuvamo tradiciju, da čuvamo i njegujemo tu našu kulturu i običaje, da znamo ko smo, šta smo i odakle smo, evo stvaramo prijateljstva, upoznajemo nove sredine, vidimo druge nekakve običaje i sve je to lijepo, samo da se manimo mobilnih telefona i da razgovaramo, da se što manje dopisujemo. Društvo Kozara u Gornjim Podgradcima broji oko 110 članova. Nedavno je upisano još 15 mlađih članova. Većina onih učenika koji se upišu u osnovnu školu Mladen Stojanović istovremeno žele postati i članovi ovog kulturno-umjetničkog društva. Pa najviše mi se sviđa da pokažem drugima da ne zaboravimo naše igre i pretke, te neke tradicije. Da. Organizaciju godišnjeg koncerta Kulturno-umjetničkog društva Kozara u Gornjim Podgradcima podržala je Gradska uprava Gradiške. Koncert je pratio i gradonačelnik Zoran Nađić. Grad Gradiška uvijek podržava kulturno-umjetnička društva na čitavom prostoru grada Gradiške kroz redovna budžetska sredstva, ali i kroz ovakve manifestacije vanrednim sredstvima želimo zaista da okupimo što više mladih ljudi. Javnosti poznati humanitarac Zoran Mijić iz Kozarske Dubice donirao je uz podršku predsjednika Republike, gradonačelnika Gradiške i odbornika Zvijezdana Panića set trenerki za članove ovog kulturno-umjetničkog društva. Vrijednost donacije iznosi oko 3800 maraka. Po pitanju podaraca, besplatna ekskurzija za đake, od predsjednika Dodika 9000 maraka, vrtiće, škole, fudbalske klubove par puta, Sloga Dipo, to je sam po pitanju podaraca. I evo sada sam spremio 35 trenerki za čitav kud, znači ovdje u Gornjim Podracima. U Kulturno-umjetničkom društvu Kozara ističu da su u dosadašnjem dijelu godine bili učesnici brojnih manifestacija, kako na području Gradiške, tako i drugih sredina u Republici Srpskoj i Srbiji. Već od idućeg mjeseca, pored ostalih gostovanja, planiraju putovati u Grčku, Njemačku i Švedsku. Jedna divna manifestacija organizovana je također prošla sedmica, to je Mala olimpijada, sportska manifestacija namijenjena djeci predškolskog uzrasta. Održana je po prvi put u Gradiškoj areni. Manifestaciju su organizovali Sportski centar Servicium i javna predškolska ustanova Lepa Radić Gradiška. Više od 120 mališana iz svih vrtića javne predškolske ustanove Lepa Radić Gradiška učestvovalo je na sportskoj manifestaciji Mala olimpijada. U areni Gradiška održana su štafetna takmičenja u sportskim igrama prilagođenim uzrastu starijih vrtićkih grupa. To su sve poznate igre djeci, učesnicima, s obzirom da ova djeca pohađaju školu sporta, tako da su upoznati sa svim. Igre brzine, preciznosti, spretnosti, snage i svih motoričkih sposobnosti danas smo ovdje potrudili se da im pripremimo uz pomoć ovih rekvizita. Djeca su u areni napravila sjajnu atmosferu na takmičenju, a da su uživali, u glasu svi potvrdili. Zovem se Lara, imam 6,5 godina. Zašto si došla ovdje? Da se takmičimo. Lepo mi je. Čega ste se sve igrali? Ja. Skakane, tršane i sve igre smo se igrali. Jeste pobjedio? Da. Pa trčali smo, skakali smo. Zovem se Sofija, došla sam ovdje da se takmičim, dva put smo pobjedili. Igrali smo ovdje neke igre, trčimo, skačemo. Igrali smo se sa loptama, pa svašta nešto igrali smo se. Treniraš li kakav sport?
Treniram. Šta treniraš? Košarku. Najviše voliš košarku? Da. Šta još voliš? Fudbal. Zovem se Elena. Šta ste radili u dvorani? Danas smo radili discipline, svašta nešto. Kako ti je danas ovdje? Lijepo. Ima dosta drugara. Da. Čega se sve igrate? Pa neka je sportskih igri i svašta nešto. Jeste pobjedili? Pa nismo, recimo. Ne. Ali dobro, bit će drugi put bolje. Da. Kako se ti zove? Sara. Saro, čega ti najviše voliš da se igraš i koji voliš sport najviše? Ja volim da igram odbojku i najviše mi je sport i nek gimnastika da gdje učimo zvijezdu. Znaš raditi zvijezdu? Da. Šta još znaš? Stoj na rukama. Još? Most. Sve znaš? Da. Jeste pobijedili? Pa, ne baš. Ali nema veze, bit će bolje drugi put. Da, bit će bolje drugi put. Bitno je da učestvuješ. Ako izgubiš sve, ne dobiješ trofej. Vaspitačica Dada Bijelić rekla je da ova predškolska ustanova svake godine organizuje sportska takmičenja, ali da je ovo posebno jer se održava u areni. Istakla je da je cilj da djeca razvijaju svoje motoričke sposobnosti, ali i takmičarski duh. I ja bi ovim putem apelovala da tih organizacija uradimo što više i da budu uvrštena djeca i možda srednjih ili nekih drugih grupa, što je primjereno za njihovu dobu. Na kraju male olimpijade, koju su organizovali sportski centar Servicium Gradiška i javna predškolska ustanova Lepa Radić, priznanja i nagrade uručene su svim učesnicima. I danas smo u emisiji Na kraju sedmice kratko podsjetili na najvažnije dešavanja tokom protekle sedmice. Hvala vam za pažnju i želimo vam ugodan ostatak vikenda.